Poštovani gledalci, počinje informativna emisija na televiziji Mix za utorak 13. septembar. Moje ime je Ružica Čeperković, a ovo su najvažnije vesti. Potpredsednik Vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova dr. Nebojša Stefanović izjavio je danas da je u zajedničkoj akciji srpske i nemačke policije, kojom je zadat veliki udarac narkokartelima, uhapšenom 30 osoba, kao i da su u akciji srpske policije uhapšene 123 osobe u više gradova zbog sumnje da su počinili krivična dela iz oblasti opšteg i organizovanog kriminala. Zajedničkim radom i uz dobru saradnju Srbije i Nemačke tokom 13 meseci duge istrage, u okviru jednog zajedničkog istražnog tima, uhapšeno je 30 osoba osumnjičenih da su se bavili organizacijom i prometom narkotika. Za tri osobe se još traga, rekao je Stefanović na konferenciji za novinare u Palati Srbija. Ministar je precizirao da je tokom akcije zaplanjeno 303 kg kokaina, 96 kg kanabisa, 106 kg hašiša, kao i 7 laboratorija za proizvodnju marihuane u kojima je otkriveno više od 36.000 stabljika. Vrednost zaplanjenih narkotika, kako je naveo, na uličnom tržištu procenjuje se na više od 20 miliona evra, a tokom akcije zaplanjena je i veća količina novca i oružja. Vođa ove organizovane kriminalne grupe, JJ83 iz Beograda, koji je vođa navijača jednog od fudbalskih kluba u Beogradu, uhapšen je danas zajedno sa još tri osobe, MP92, DS84 i JV76, rekao je Stefanović, i dodao da su uhapšena i dva kurira te kriminalne grupe, koje su nosila 2 kg kokaina, 5 kg ekstazije i 4 kg amfetamina. Ukazavši da je ova akcija odličan primjer borbe protiv prekograničnog organizovanog kriminala i saradnje unutar Evrope, ministar je istakao da će Republika Srbija nastaviti intenzivnu saradnju sa Nemačkom u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije. Govoreći o današnjoj akciji koja je sprovedena u više gradova na teritoriji Srbije u cilju hapšenja osumnjičenih za krivična dela iz oblasti opšteg i organizovanog kriminala, Stefanović je precizirao da su pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova uhapsili 123 osobe, dok je potraga raspisana za još 8 osoba. Ministar policije je precizirao da je tokom akcije zaplanjeno 176 kg marihuane, 450 tabljika kanabisa i više stotina tableta, 3 pištolja, automatska puška, više komada municije i veća suma novca. U akciji, koja je, kako je naveo, sprovedena u Beogradu, Pančevu, Subotici, Kikindi, Zrenjaninu, Šapcu, Valjevu, Smederevo, Boru, Kragujevcu, Kraljevu, Užicu, Čačku, Jagodini, Zaječaru, Pirotu, Leskovcu i Vranju, uhapšeni se terete za pokušaj ubistva, proizvodnju i krijumčarenje narkotika, trgovinu ljudima, krijumčarenje ljudi, silovanja, ugrožavanje sigurnosti, teške krađe, neovlašćenog držanja oružja. Stefanović je izdvojio hapšenje 11 osoba osumnjičenih da su tokom 2015. i 2016. godine iz rudarskog bazena Kolubara ukrali 89.120 litara evrodizela, čime su naneli štetu tom preduzeću više od 11,5 miliona dinara. Ukazavši da je u ovom slučaju za dve osobe raspisana potraga, Stefanović je naveo da su svi uhapšeni, sem jednog, zaposleni u rudarskom bazenu Kolubara. Ministar je dodao da je policija u Šapcu uhapsila GS 1992, osumnjičenog da je počinio krivično delo silovanja nad 14-godišnjim detetom, kao i DG 95 iz Bogatića, kao i DG 1995 iz Bogatića, koji se sumnjiči da je maloletnu 16-godišnjakinju zaključao u svojoj kući i seksualno i radno je eksploatisao. Postoje osnovi sumnje da je DG uz primjenu sile i pretnji maloletnicu podvodio po lokalnim kafanama i naplaćivao seksualne usluge, kazuje Stefanović, i dodao da je u istoj akciji uhapšen i VN iz Bogatića, koji je istu maloletnicu silovao na lokalnom groblju. Policija je u Beogradu, kako je naveo Stefanović, uhapsila ZŽ, osumnjičenog da je učestvovao u obračunu navijačkih grupa u Železniku oko prevlasti na tržištu narkotika. Osumnjičeni se tereti da je tokom aprila ove godine pucao i ranije oštećenog UV, kao da je tokom juna ove godine napao SM i naneo mu ubodnu ranu nožem, rekao je Stefanović. Ministar policije izdvojio i hapšenje BS i NZ iz Kragujevca, osumnjičene da su pripremali likvidaciju dvojice braći iz Kragujevca, čime je sprečeno izvršenje ovog krivičnog dela. Sektor unutrašnje kontrole, kako je rekao, priveo je 9 policijskih službenika osumnjičenih da su zloupotrebom službenog položaja u budžet Republike Srbije uplaćivali manja novčana sredstva od predviđenih za registraciju putničkih i teretnih vozila.
Na ovaj način naneli su štetu građanima Republike Srbije u iznosu od preko 1,7 miliona dinara, precizirao je ministar policije. Stefanović je ukazao da je u saradnji sa tužilaštvom za organizovani kriminal uhapšeno 15 članova organizovane kriminalne grupe, osumnjičene da su prevarama u osiguranju pribavili protivpravnu imovinsku korist više od 15 miliona dinara. Ministar je objasnio da je kriminalna grupa uz pomoć falsifikovane poslovne dokumentacije registrovala nepostojeća ili havarisana vozila, montirala registarske tablice i nalepnice i tako pripremljena vozila kasko osiguravala. Potom su, kako je naveo, ta vozila lažno prijavljivali kao ukradena i tražili odštetu od osiguravajućih društava. Stefanović je dodao da su u nastavku akcije Armagedon uhapšene 4 osobe osumnjičene da su zloupotrebljavali i iskorišćavali maloletna lica na internetu. Policija će nastaviti još jaču i intenzivniju borbu protiv kriminala. Niko više ne zna kada će se akcija odigrati i niko ne može da kaže da je znao da će se akcije sprovedene u prethodna 4 dana dogoditi brzo jedna za drugom, kao što niko ne zna ni kada će biti naredna akcija. To će znati samo policija i tužilaštvo, istakao je Stefanović. Ministar je naglasio da je borba protiv korupcije i kriminala prioritet Republike Srbije. Policija će svoj deo obaviti časno i pošteno i pokazati da kriminal neće biti tolerisan u Srbiji. Ovih dana tezge na gradskim pijacama prepune su i spremne za navalu kupaca. Krenula je prodaja povrća i voća za zimnicu. Naša ekipa posetila je pijacu u Kraljevu. Pripremanje zimnice je u punom jeku. Kamioni na pijaci su prepuni voća i povrća. Prodavci ne tako zadovoljni tražnjom. Ljudi svake godine izgleda imaju sve manje novca i to se oseti. Nije kao nekada, pripremalo se mnogo toga od kiselih krastavaca, paprika, turšije, dojevara, šarene salate. Danas je malo onih koji uopšte misle na zimnicu. U poređenju sa prošlom godinom cene jesu više, kažu trgovci, ali to nije razlog slabe prodaje. Pa slabije još od 10. 15. Šta imate na vašem štandu, šta vi prodajete? Sve. Šta je to sve? Zimnicu, paradajz, paprika, krastavac i tako sve. Šta je kupovna moć malo opala ili... Jeste, deca su pošla u školu i tako. U odnosu na prošlu godinu? Pa opale. Opale. Ovde i bundeve, odakle naše domaće. I sječeg polja, da. Šta se može spremiti sve to i onda? Sve može. Može pite, može da se peče, može sokovi, komploti, može što sve. Prvoslav Brajković iz Stubla. Je li ovo vaš proizvod, vaš Moj. Paprika? Kako ide prodaja? Pa neki dan super, neki dan loš. Šta kažu kupci? Pa ne, kad je dobra roba, kaže nije skupo, a čim je malo lošije, oni kukaju. Zašto je najbolje ovo? Zajvare. September je nekada značio zabavu za cijelu porodicu koja je sa gradskih pijaca u džakovima kući nosila sveže povrće da bi ga pretvorila u ukusnu zimnicu. Izgleda da su hipermarketi preoteli mušterije. Istina je da su često voće i povrće jeftiniji na rafovima megamarketa nego na gradskim pijacama. Ipak, kvalitet se ne može porediti. Na pijacama se osjeća život, roba je sveža, sugrađani mogu sami da biraju, dok kupovina u velikim prodavnicama oduzima dosta energije. Priprema zimnice uveliko je u toku. Mi smo razgovarali sa nutricionistom Srđanom Kneževićem o tome kako da pripremimo naš organizam da zdravi dočekamo zimu. Ovih dana na pijacama možete vidjeti puno povrća i voća, obilje boja, oblika, a opet u našoj kulturi je meso glavna namirnica u ishrani. Jesen je kao i proleće idealno vrijeme za pripremu organizma za zimske mjesece. Vratit ću se opet na one čuvene balastne materije koje jesu najveći problem u ishrani našeg naroda. Previše malo unosimo balastnih materija, a suviše mnogo unosimo šećernih koncentrata i proteina, masti pogotovo. Što se balastnih materija tiče, one su u ovom povrću i njih trebamo da unosimo. Iz kog razloga? Iz razloga oboljevanja, problem broj 1 u Srbiji je oboljevanje od raka debelog creva. 3.500 svake godine ima novo otkrivenih slučajeva raka debelog creva i to je ogroman problem koji muči našu državu, uopšte našu populaciju, jer pazite, 3.500 ljudi je jednostavno izbačeno iz svakog stroja. 3.500 ljudi treba da se leči. To je ogroman broj
ali izgleda da mi rešenja nemamo kao društvo, a rešenje je upravo ovde na tezgama pijace. Zato apelujem na ljude da jedu što više povrća. Povrće nije skupo, skuplje je sve ono ostalo, skuplje je sigurno meso koje je napunjeno antibioticima i koje kakvim hormonima, a povrće izbjegavamo da koristimo. Ja znam da vrlo malo se radi u našim porodicama da se deca lepo nauče da jedu što više povrća. Ovde je povrće jednostavno kao zabranjena neka namirnica. Ono što treba raditi i što je vrlo bitno je edukacija mladih od najranijeg uzrasta. Bolje je detetu kupiti kilogram krušaka nego jednu čokoladu. Kruška je kompletnija namirnica za razliku od čokolade koja ima i čokolada svog značaja, ali ona je mnogo siromašnija nego što je to recimo kruška, jabuka, breskva, grožđe sad do ovog momentu je stiglo na trpezu. Znači, jednostavno moramo menjati svoje navike, a navike se stiču u tom najranijem uzrastu. Nisu deca kriva za svoje stečene navike, krivi smo mi stariji koji jednostavno decu ne naučimo da jedu ono što treba da jedu. Pored izbora namirnica, način pripreme jela na drugom je mestu po važnosti za iskorišćavanje tih namirnica u našem organizmu. To je vrlo bitna stavka i nažalost, opet kažem, i tu imamo pogrešan pristup, kao narod, pogrešan pristup. Najbolje je kuvanje, blanširanje i ne prosipanje vode u kome mi kuvamo to povrće i meso na kraju krajeva. Ono što je pogrešno je prženje zbog toga što se zagrevanje masnoća stvaraju slobodni radikali koji su potencijalni izazivači kancera. Ono što se kuvanjem dobiva, to je očuvanje svih minerala, očuvanje i belančevina, najmanja denaturacija, najmanje uništavanje belančevina i upravo tim kuvanjem, dinstanjem. Najgore je prženje koje je, nažalost, i najprisutnije u našoj kuhinji. Ovoga puta fokusirali smo se na papriku koja sada ima najviše na našoj trpezi i koliko je ona zdrava. Ni kupus ne zaostaje po značaju i važnosti od paprike. Paprika ovakva kakvu je vidite u neobrađenom stanju ima mnogo više vitamina C nego limun. Zato nemojte plaćati limun 200 dinara ako vam treba vitamin C, kupite papriku i jedite papriku. Također paprika je odlična namirnica i za konzerviranje, je li tako? Tako da možemo da je konzumiramo i čitave zime, kroz ajvare, kroz smrznutu papriku ili kako već. Što se tiče još jedne namirnice koju bih izdvojio, a takođe stiže ovo vreme i bit će prisutna, to je kupus. Kiselom kupusu takođe ima obilje vitamina C, što je vrlo bitno u zimskom periodu kada manje unosimo voća, ali moramo da znamo i da sok svežeg kupusa, ako se cedi i pije, deluje vrlo povoljno na očuvanje želuca, želudačne sluzokože, tako da se preporučuje kod osoba koji imaju čir na želucu pijenje soka od kupusa, sveže kupusa. Da. Kada dodate voće i povrće u vaš zdrav plan ishrane, sigurno ćete uvek želeti da ih jedete. Osim što su ukusan deo obroka, voće i povrće imaju zadivljujuću dobru i zdravu stranu. Ljudi koji jedu raznovrsno voće i povrće generalno imaju manje šanse da obole od hroničnih bolesti, kao što su bolesti srca, dijabetesa, moždanog udara i određenih tipova raka. Postoji mnogo načina da se u ishranu dodaju voće i povrće. Počnite svakodnevnim dodavanjem po nekoliko namirnica i neka ovo postane deo vaše rutine, a svakim danom unosite još novih namirnica. Manifestacija Župska berba posvećena grožđu, vinu, vinarima i podrumarima po 53. put održat će se u Aleksandrovcu od 21. do 25. septembra ove godine. Više od 5 decenija Župske berbe, u čast bogatstva ubranog u nedrima Aleksandrovačke župe, u čast grožđa, u čast vina, u čast sunca, u čast truda marljivih župljana, poteći će božanska ambrozija fontanom vina na 53. Župskoj berbi u Aleksandrovcu koja se održava od 21. do 25. septembra ove godine. Najveća svetkovina vinogradara Aleksandrovačke župe i ove godine okupit će brojne vinare i izlagače, kao i sve ljubitelje ovog rajskog nektara, pitkog župskog vina, koje će
se točiti dok god traje berba. Uz gurman luke, dobrodošlice i čašicu župskog vina u Vinskoj ulici, oko 400.000 posetioca će imati priliku da učestvuju u karnevalu, da prisustvuju defileu učesnika župske berbe, da posete brojne koncerte i izložbe, kao što je poljoprivredna izložba gde će brojni izlagači predstaviti neizmjerno bogatstvo ove prapostojbine vina. Tradicionalna manifestacija župska berba održava se u Aleksandrovcu od 1963. godine, dok sama proizvodnja vina u ovoj regiji seže davno u istoriju, a svi zainteresovani mogu pogledati postavku Jedinstvenog muzeja vinarstva i vinogradarstva, koja ilustruje istorijski razvoj vinogradarstva ove bogate vinogradarske regije. U JAT apartmanima na Kopaoniku sve je spremno za predstojeću zimsku sezonu. Zimski aranžmani već u ponudi. Letnja sezona bila je veoma uspešna na Kopaoniku, kažu u JAT apartmanima. Što se tiče zimske sezone, sve je spremno. Zimski aranžmani već u ponudi. Već početak školske nove godine, može da se kaže da je sezona bila uspešna u smislu da je popunjenost nešto veća nego odnosno na prošlu godinu, ali opet kažem, to je sve vezano sa klimom, sa temperaturama koje su recimo u Beogradu i Vojvodini, pošto su tu iz tih destinacija naše ciljne grupe, obzirom da je bilo toplo, tako da uzročno-posljedično, kažem, zadovoljni smo. Evo sad kreće škola, idu pripreme za ekskurzije, za rekreativnu nastavu. Posle nam ide oktobar, pa jedno 15-20 dana pauze i počinje priprema za novu zimsku sezonu već negde početkom decembra kada je ski opening. Šta posetioci očekuje sad u ovoj zimskoj sezoni? Jel su napravljene cene, aranžmani? Svake godine, negde krajem avgusta ili sredinom avgusta, izađemo sa cenovnikom u evrima da čisto osetimo puls tržišta, kakva je ponuda, kakva je tražnja, i onda pratimo u kontekstu da vidimo da šta će se dešavati na deviznom tržištu, jer normalno je da smo svi vezani nešto za euro, ali obzirom da je po mojoj proceni trenutno ta neka, da kažemo, privredna situacija stabilna, koliko mogu da procenim na osnovu nekih pokazatelja kao što su potrošačka korpa i cene na malo, mislim da će euro biti na tom nivou, tako da, šta sam hteo da kažem? Hoću da kažem da će cene biti kao prošle godine. Znači, to je za četiri, prosječna cena apartmana za četiri osobe je negde oko 350 eura. Kažem prosječna, kraj sezone, recimo negde druga polovina marta su 350, ali zato recimo na osnovu tražnje kad imate školski raspust, onda zna da bude 450 za četiri osobe, što opet kad se uporedi sa okruženjem, sa konkurencijom, mislim da je vrlo pristojno i mi na osnovu, kažem, tog našeg pozitivnog iskustva već Boga mi dobrih 12 godina naša cenovna politika je takva da nema poskupljenja. Samo jednu stvar ne smemo sebi da dozvolimo, a to je da poskupimo naš proizvod, odnosno uslugu. Kakve su vam očekivanja za zimsku sezonu? Naša očekivanja su u skladu sa vremenskim prognozama. Ja mogu da se nadam da će biti snega i mi svi iskreno i živimo toga, ali u zavisnosti od toga kakav će ti ciklonski oblaci, dakle već kreću nad Atlantikom, kad će stići ovdje, da će pasti na vrijeme, i onda ako se to desi, onda mi obično recimo na osnovu nekih standarda, pre svega odnosa cene i kvaliteta, mi je već krajem novembra možemo da kažemo da smo prodali oko 70% kapaciteta kao prošle godine. Ali kažem, prvi uslov, prvi pokazatelj je snijeg. I onda kad to imate, ako on padne na vreme, odmah tržište reaguje, odmah se zna šta se dešava. Ako kasnije, onda to bude malo problematično, ali sve se na kraju svede da se zatvori se krug, završimo poslovanje pozitivno, isplaćujemo plate, tako da kao i u kompletnoj privredi, nemate nikad ništa sigurno, uvek morate da se za nešto izborujete, da nešto novo osmislite, da uneste neku novu energiju, tako je to i u ovom poslu. Ima li neke novine koje se očekuju posetioci u odnosu na prošlu godinu na Kopaoniku? Pa mi se stalno trudimo da dignemo naš kvalitet, odnosno lepezu ponude, tako da ove godine ih čekaju led ekrani sa 130 kanala, napravili smo ugovor sa MTS-om, imamo čitav set preko 170 u paketu Open IPTV-a, ubacili smo Ciskove rutere ili Ciskove access pointe, tako da je pokrivenost normalno besplatno, fantastična u hotelu i sam odnos, nabavili smo recimo i novu postaljinu, što možda nekom nije bitno, nama jeste, zato što kažem u toj lepezi te ponude i to je jedna velika stavka kad dođete pa vidite da je sve čisto, da je uredno, da je higijena na nivou, tako da svake godine upravo u tom kontekstu i hoću da kažem, ne možete nikome staviti do znanja da vodite račun o njemu ako ne uradi tako neki detalj kad on uđe da se osjeća da je primetio da ste uradili nešto, da vodite račun o njemu, i onda
to posle ima na drugoj strani neki balans u kontekstu. Ne treba vam toliko novca da dajete za marketinške kampanje, jer najbolje su kampanje, odnosno marketing od usta do usta. I za kraj, za sve one koji žele da rezervišu ili da se interesuju za aranžmane u JAT-u, gde mogu da pogledaju to sve? Najbolje je posetiti naš sajt gde imamo uživo kamere, znači one se updateuju na 20 minuta, tu imate sve elementarne informacije, brzina vetra, visina snega i naravno na našem sajtu www.jatapartmani.com. JAT apartmani nalaze se u centru svih glavnih sadržaja ovog turističkog centra na nadmorskoj visini od 1780 metara. Neposredno iznad objekta nalazi se hotel klub A, a ispod apartmani Konaci. Najbliže žičare su Pančićev vrh i Malo jezero, udaljene su samo 80 metara. Hotel je izgrađen u planinskom stilu i ima 136 apartmana. Izuzetna gostoprimljivost radnika, čistoća i sređenost apartmana, besplatan bežični pristup internetu u svim apartmanima i na recepciji u restoranu, kao i prva web kamera na Kopaoniku daju poseban šmek ovom apartmanskom naselju. Apartmani su opremljeni mini blok kuhinjom sa frižiderom, svim potrebnim posuđem i kuhinskim priborom, kupatilom, telefonom i Color TV-om sa velikim izborom domaćih satelitskih programa. Bez buđi na zidovima, brzo, lako, jednostavno. Sredstvo protiv buđi ozon, Nevena, SPB Kraljevo, preko puta Tempa. Sedmični statistički pregled stanja bezbednosti saobraćaja i zaštite od požara na području grada Kraljeva za period od 5. do 11. septembra 2016. godine izgleda ovako. Bezbednost saobraćaja, broj saobraćajnih nezgoda 10, od toga sa povređenim licima 5, sa materijalnom štetom 5. Posledice, teže povređeno lice 1, lakše povređena lica 5, materijalna šteta u dinarima 450.000. Broj evidentiranih prekršaja iz bezbednosti saobraćaja 521. Zaštita od požara, nije evidentiran ni jedan požar. Na osnovu člana 30 pravilnika o bližim uslovima i načinu ostvarivanja prava na finansijsku podršku porodici sa decom, Odeljenje za društvene delatnosti Gradske uprave grada Kraljeva obaveštava korisnike prava na dečiji dodatak da su dužni da dostave potvrdu o redovnom školovanju dece za školsku 2016-2017. Godinu do 31. oktobra 2016. godine na šalter broj 7, prizemlje zgrade Gradske uprave grada Kraljeva. Ukoliko je u pitanju dete koje iz opravdanih razloga ne započne školovanje ili započne školovanje kasnije ili prekine školovanje u svojstvu redovnog učenika, potrebno je da korisnik priloži odgovarajuću potvrdu zdravstvene ustanove. Pored potvrde, korisnici su dužni da dostave na uvid rešenje o utvrđivanju prava na dečiji dodatak. U slučaju neispunjenja napred utvrđenih obaveza od strane korisnika prava na dečiji dodatak do 31. oktobra tekuće godine, nadležni organ gradske uprave doneće negativno rešenje od 1. septembra tekuće godine. Zbog građevinskih radova koji su u toku, dečije odeljenje na trećem spratu Narodne biblioteke Stefan Prvovenčanin neće raditi od 5. do 26. septembra. Korisnicima će i dalje biti na usluzi pozajmno odeljenje periodike i čitaonica na drugom spratu. Udruženje likovnih i primenjenih umetnika Kraljevo raspisuje konkurs za novembarski salon vizualnih umetnosti i tim povodom poziva sve zainteresovane likovne, primenjene i multimedijalne umetnike da učestvuju svojim radovima. Propozicija konkursa. Umetnik može da učestvuje sa najviše dva rada. Format slike, crteža maksimalne širine do 1,6 metara sa ramom. Za skulpture maksimalne dimenzije 1x1x1 metar. Na ime kotizacije zainteresovani treba da uplate na žiro račun udruženja 1000 dinara na broj 310-207-265-91.
Kratku biografiju autora, adresu, telefon i e-mail poslati na CD ili na e-mail udruženja, a radove, prijemni formular kao i priznanicu o uplaćenoj kotizaciji dostaviti poštom ili lično na adresu udruženja. Krajnji rok za slanje radova je petak 14. oktobar 2016. godine. Radove i molbe pristigle posle navedenog datuma nećemo uzeti u razmatranje. Otvaranje izložbe novembarski salon vizualnih umetnosti 2016. je utorak 15. novembra 2016. godine. U slučaju opravdanih okolnosti ovaj datum se može izmeniti. Organizator snosi većinu troškova. Organizator se obavezuje da odštampa katalog koji svi učesnici dobijaju besplatno. Izložba će biti selektovana i žirirana. Za prvi, drugi i treći nagrađeni rad obezbeđene su nagrade. Udruženje likovnih i primjenih umetnika Kraljevo se obavezuje da pristigle radove vrati autorima. Umetnici iz inostranstva ne plaćaju kotizaciju, već će uplatiti potreban devizni iznos za poštarinu povratka radova na poseban devizni račun. Organizator ne prihvata odgovornost nanete štete pri transportu i slanju radova. Radove možete poslati na sledeću adresu. Udruženje likovnih i primjenih umetnika Kraljevo, Cara Lazara 51/1, 36.000 Kraljevo, sa naznakom za novembarski salon vizualnih umetnosti. Telefon 064-1962-403 ili 064-895-1706. E-mail adresa kvlikovniprimenjeni@gmail.com, web sajt www.kvlikovniprimenjeni.com. Radno vreme od ponedjeljka do petka od 8 do 14 časova, subotom i nedeljom galerija ne radi. Predsjednik Udruženja likovnih i primenjenih umetnika Kraljevo je Ivan Milunović, diplomirani slikar. U Galeriji Kulturnog centra u Ribnici u sredu 14. septembra u 20 časova biće otvorena izložba o trajanju autorke Ljubice Trifunović, mlade umetnice iz Kraljeva. Čovjek je vremenom ograničeno biće, sasvim je racionalno i prihvatljivo da zato teži što dužem trajanju. Ako sagledamo planinu kao nešto postojano, arhetip večnog, budući da se ona menja kroz vreme, ali ostaje tu gde jeste, dakle traje, onda zaključujemo da čovjek težeći večnom pokušava da je oponaša. Uči o prirodi, jer je ona planina, sa aspekta naše prolaznosti, konstantna. Nasuprot večnosti stoji trenutak. Publika danas traži kratku, površnu informaciju, lak prikaz i jednak trenu, koji je već zamenjen sledećim. Trajanje kroz vreme je zanemareno. Oni koji se ne obaziru na ove činjenice postaju površni. Trajanje jeste planina, može biti i težnja i izazov. Ljubica Trifunović rođena je 1994. godine u Kraljevu. Diplomirala je osnovne akademske studije slikarstva 2016. godine na Fakultetu likovnih umetnosti u Beogradu u klasi profesora Gordana Nikolića. Učestvovala je na 12 grupnih izložbi, ovo je njena prva samostalna izložba. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Vozači će danas, prema rečima meteorologa, u većem delu naše zemlje pratiti pogodne vremenske prilike i suvi kolovozi, dok se na teritoriji Vojvodine očekuju i moguće padavine u popodnevnim i večernjim satima, pa savjetujemo da na ovim donicama imate više opreza za volanom. Saobraćaj je umerenog intenziteta i odvija se bez većih gužvi i zastoja, a iz javnog preduzeća Putevi Srbije skreću pažnju na deonice na kojima je usled radova izmenjen režim odvijanja saobraćaja. Danas od 7 do 19 časova na autoputu kod Begaljičkog brda u smjeru ka Beogradu dolazi do izmene režima saobraćaja zbog radova na sanaciji oštećenog kolovoza. Radovi će se izvoditi u voznoj i desnoj saobraćajnoj traci koje će biti zatvorene za saobraćaj, dok će se saobraćaj odvijati preticajnom trakom. A od danas pa do 23. septembra predviđeni su radovi također na autoputu, na deonici od petlje Lasta do mosta Gazela u oba smera. Radovi će se izvoditi u vremenskom periodu od 7 do 17 časova, dok će za saobraćaj povremeno biti zatvarana jedna saobraćajna traka. Radovi počinju i na putevima drugoga reda, na deonici Periš-Bela Palanka zbog radova na rehabilitaciji kolovoza,
kao i na deonici Vukanja-Klisurica zbog radova na sanaciji klizišta, gde će se saobraćaj odvijati neizmeničnim propuštanjem vozila. Aktualni su radovi i na rekonstrukciji nadvožnjaka na pruzi Pančevački most Pančevo, zbog čega je zatvoren i izmenjen saobraćaj na prilazu mostu iz pravca Pančeva. Vozači iz pravca Pančeva ka Beogradu do Pančevačkog mosta mogu da koriste alternativnu obilaznicu Pančevački put, Sebeš, put za Ovču, pa Zrenjaninski putem do Pančevačkog mosta. Podsećamo da se saobraćaj u smjeru ka Pančevo odvija uobičajenom trasom i bez izmena. Na našim graničnim prelazima, prema podacima Uprave granične policije, ovog jutra nema dužih zadržavanja za putnički saobraćaj. Mi za kraj savjetujemo da prilagodite brzinu, pripazite na pešačke prelaze, a posebno usporite i budite oprezni u zonama škola. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, naš broj 1987 vam je uvek na raspolaganju. Toliko iz operativnog centra, a mi svim vozačima želimo srećan i ugodan put. Vreme danas sunčano i toplo, maksimalna temperatura 30 stepeni. Gledamo detaljnije u vremensku prognozu. U Srbiji danas pretežno sunčano i toplo uz lokalni razvoj oblačnosti. Samo se još na jugu i jugozapadu očekuje promenljivo oblačeno, ponegde sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab do umeren istočnih pravaca. Minimalna temperatura od 14 do 20 stepeni, maksimalno dnevno od 26 do 31 stepen. U Kraljevu danas pretežno sunčano i veoma toplo uz lokalni razvoj oblačnosti. Vetar slab do umeren istočnih pravaca. Minimalna temperatura 20 stepeni, maksimalno dnevna 31 stepen. U Srbiji sutra pretežno sunčano i toplo uz lokalni razvoj oblačnosti, a na području Vojvodine uz promenljivu oblačnost biće uslovi za lokalne pljuskove sa grmljavinom. Vetar slab do umeren istočni i jugoistočni, minimalna temperatura od 12 do 20 stepeni, maksimalna dnevna od 26 do 31 stepen. U Kraljevu sutra pretežno sunčano i veoma toplo uz lokalni razvoj oblačnosti. Vetar slab do umeren istočni i jugoistočni. Minimalna temperatura 19 stepeni, maksimalna dnevna 30 stepeni. Pratili ste informativnu emisiju za ovaj utorak 13. septembar. Do gledanja, prijatno, ostanite uz Mix televiziju.